Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica. Danas je utorak, 11. jun. Ja sam Daša Stanošević. Radovi na sanaciji i nasipanju ulice Pravoslava Kuhara, koja se nalazi na putu za novo gradsko groblje Kamenac u Palanci, su završeni. Inače, ovaj put je od izuzetne važnosti zbog velike frekvencije ljudi, ali i saobraćaja, a bio je u veoma lošem stanju, pogotovo u proteklom periodu zbog velike količine padavina. Pomenute radove izvodilo je preduzeće Niskogradnja, a finansirala je lokalna samouprava. Aeroklub Jasenica u Palanci organizovao je tradicionalni Blani Kup 2019 takmičenje u preciznom sletanju jedrilicom koje je održano na aerodromu Rudine. Treći Blani Kup svečano je otvorio Nikola Vučan, predsednik opštine Smederevska Palanka, a učestvovao je veliki broj posada iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Bugarske. U ekipnoj konkurenciji prvo mesto je osvojio Aeroklub Sarajevo, drugo domaćin Jasenica, a treće mesto Aeroklub Ivan Sarić iz Subotice. Što se tiče pojedinačne konkurencije, prvi je bio Irfan Habibović, drugi Mihajlo Paunović, a treći Goran Vuković. U organizaciji Udruženja vinara Šumadije u Kraljevskoj vinariji na Oplencu u Topoli održan je 6. festival vina Šumadije. Brojni posetioci su se okupili iz čitave Srbije i regiona, a specijalni gosti su došli iz Italije, predvođeni prvim sekretarom u ambasadi ove zemlje u Beogradu. Festival je otvorio akademik Matija Bećković. U gradskoj osnovnoj školi Olga Milošević u Palanci nastavljena je tradicija organizovanja dana otvorenih vrata za buduće đake prvake i njihove roditelje. U narednoj školskoj godini se očekuje da u ovoj obrazovnoj ustanovi bude upisano 3 odeljenja prvog razreda. Na danu otvorenih vrata prisutna je najpre pozdravio Darko Dimitrijević, direktor osnovne škole Olga Milošević, a zatim su učiteljice budućih đaka prvaka stručno govorile o obavezama, mogućnostima škole i prilagođavanju na nove okolnosti prilikom polaska u školu. Prelazimo na vesti iz kulture. Danas u 20 časova u Galeriji moderne umetnosti Narodnog muzeja u Palanci svečano će biti otvorena izložba fotografija Fotoradionica Kancelarije za mlade iz Smederevske Palanke. Posetioci će izložbu moći da pogledaju sve do 30. juna. Sport. U Gornjem Milanovcu održan je međunarodni karate turnir Trofej Gornji Milanovac 2019. Učestvovalo je 30 klubova iz Crne Gore i Srbije. Karate klub Goša iz Palanke imao je 8 takmičara u 11 nastupa koji su osvojili 9 medalja i to 2 zlatne, 4 srebrne i 3 bronzane medalje. Zlatne medalje osvojili su Matija Stošić, borbe do 40 kg i Mina Bošković, kate klasa C. I za kraj ovog pregleda vesti informacije o vremenu. Do kraja dana u Palanci sunčano i veoma toplo, a slično vreme meteorolozi najavljaju za sutra. Najviša dnevna temperatura biće do 32 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i doviđenja.